za master na za vaspitače se ne polaže prijemni ispit, već se rangiraju na osnovu uspeha sa osnovnih strukovnih studija. Ono što je zanimljivo da od prošle godine prva tri mesta finansira država, tako da najbolji, odnosno prva tri rangirana mesta na rang listi za upis na master strukovne studije na vaspitače bit će finansirana iz budžeta, a ostali ispod, znači od četvrtog mesta pa na dole, bit će samo finansirajući studenti kao što je bilo do sada. Njihov upis će biti 14. jula takođe, tako da završavamo 14. jula, odnosno petak, sa svim nastavnim aktivnostima.